Rukometaši Radničkog nisu uspjeli da izbore plasman u četvrtfinale ovo sezonskog Challenge Kupa. U odlučujućoj meri tome je doprinuo poraz u prvoj utakmici sa Stordom, u kojoj su Kragujevčani poraženi sa 32-23. Drugi meč, koji je također odigran u Norveškoj, Radnički je pobedio sa 27-22, ali to nije bilo dovoljno da se nadoknadi zaostatak iz prvog meča. Imao je tokom utakmice Radnički i prednost od 7 golova, međutim u prelaznim trenucima, pored rivala naspram sebe, imao je i sudijski par iz Austrije, Hofer Schmidhuber, koji su svojim odlukama doprinijeli da Stord sveukupno gledano sačuva prednost iz prve utakmice. U nastavku sezone Kragujevački tim očekuje još 3 utakmice u SEHA ligi. Prvu će odigrati u četvrtak 26. februara sa Vardarom, ali i iskušenje na domaćoj sceni, nastup u kupu, kao i takmičenje za državnog prvaka u Superligi. Atletičari Kragujevačkog Radničkog Emir Bekrić i Nemanja Božić ostvarili su zapažene rezultate na međunarodnom dvoranskom mitingu u Budimpešti. Bekrić je pobedio u svojoj grupi na 400 metara, ostvarivši vrijeme 48 sekundi 93 stotinke, sa kojim je sveukupno bio drugi, iza Miloša Raovića, koji je pomenutu deonicu istrčao za 47 sekundi i 63 stotinke. Božić je u glavnom gradu Mađarske deonicu od 60 metara istrčao za 7 sekundi i 2 stotinke, čime je popravio svoje najbolje ostvarenje u ovoj disciplini. Baš kao i Bekrić, pobjedio je u svojoj grupi, ali mu je na kraju sveukupno pripalo drugo mesto u konkurenciji 47 takmičara. Na pobjedničko postolje juniorskog prvenstva Srbije u dvorani, koje je proteklog vikenda održano u Novom Sadu, popela se Ljubica Simović. Ona je u finalu trke na 60 metara zauzela treće mesto sa vremenom od 8 sekundi, a prethodno u polufinalu je istrčala lični rekord koji sada iznosi 7 sekundi i 97 stotinki. Hi, I'm Mike Powell, world record holder in long jump. You are watching IT Sports Media. Odbojkaši Radničkog porazom u polufinalu završili su učešće na ovosezonskom finalnom turniru Kupa Srbije. Oni su poraženi od Partizana sa 3-0, a vodeći tim Viner Štediše Lige je po setovima ovaj meč rešio u svoju korist sa 25-23, 25-18 i 25-17 posle 75 minuta igre. Kragujevački tim je dobru igru prikazao u uvodnom setu, u finišu bio u vođstvu sa 22-21, ali su 4 vezane greške odlučile da crno-beli dođu do početnog vođstva na utakmici. U preostala dva seta Radnički nije bio na nivou igre s početka utakmice, što je olakšalo posao Partizanu da dođe do očekivane pobjede. Kod pobjednika Majstorović je osvojio 15, dok je na drugoj strani jedino Dačović imao dvocifreni učinak od 13 poena. U posljednjoj kontrolnoj utakmici u pripremnom periodu fudbaleri Radničkog su na stadionu Čikadača savladali prvoligaša Kraljevačku Slogu sa 1-0. Pitanje pobjednika rešeno je u 25. minutu, kada je golman na gostiju uspio da savlada Milovanović. Kragujevački superligaš će u prvoj utakmici nastavka prvenstva u subotu dočekati subotički Spartak, a početak tog duela je zakazan za 13:30. Kao što je poznato, Radnički drugi deo prvenstva u Jelen superligi dočekuje na posljednjem mestu na tabeli sa 7 osvojenih bodova, sa 5 odnosno 6 bodova za ostatka u odnosu na najbliže timove ispred sebe, Niški Radnički i Čačanski Borac. Proteklog vikenda utakmicama 12. kola nastavljeno je prvenstvo u prvoj futsal ligi. Poslednji susret ove runde na programu je večeras od 19:30 u Čačku, gde će se sastati domaća Fontana i Kragujevački Ekonomac. Biće ovo susret nekadašnjeg i aktualnog prvaka, odnosno trenutno prvoplasiranog Kragujevačkog i poslednje plasiranog čačanskog tima. Bez obzira na to što pokazuje tabela, sigurno je da igrača Ekonomca očekuje teško gostovanje. Tako da treba očekivati da će domaći nastojati svim silama da dođe do što je moguće povoljnijeg rezultata i eventualno kreira iznenađenje.
U kragujevačkom timu će prvi put zaigrati pridušlica iz niškog Wintersporta, Predrag Jovanović, koji je zamenio Miluna Božića, koji se vratio u Bajinu Baštu. Na drugoj strani, domaćin zbog žutih kartona neće moći da računa na najboljeg strelca, Vladana Stojkovića, dok je zbog povrede neizvestan nastup Milorada Rackovića. Sa ove utakmice omogućen je direktan prenos putem interneta na stranici www.ipsport.net.